Želimo vam dobro večer. Pratite Dnevnik koji sam televizije na početku pregled vijesti dana. Puštena u rad hidroelektrana Bogatić i Nova u opštini Trnovo. Izgradnju objekta vrijednog 18,5 miliona maraka finansirala elektrodistribucija Pale. Dodik najavio da će uskoro objelodaniti dokumente o prisluškivanju rukovodstva Srpske i Srbije. Bedžet Pacoli otkazao posjet u Banja Luci, nakon što mu je predsjednik Dodik poručio da u Republici Srpskoj nije poželjan. Za Kosovo se sprema Dayton 2, najavio šef srpske diplomatije Ivica Dačić. A sad Rusi i Iranci da ne napadaju Idlib, upozorio američki predsjednik. Sutra oblačno sa kišom. U opštini Trnovo danas je svečano puštena u rad hidroelektrana Bogatić i Nova. Instalisane snage 9,96 MW i prosječne godišnje proizvodnje 46,26 miliona kWh električne energije. Hidroelektrana je izgrađena na rijeci Željeznici, a investitor je preduzeće elektrodistribucija Pale, koje posluje u sastavu elektroprivrede Republike Srpske. Svečanosti su prisustvovali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i ministri Petar Đokić, Srebrenka Golić i Jasmina Davidović. U izgradnju hidroelektrane Bogatić i Nova, jednog od najvećih i najznačajnijih objekata u oblasti energetike na području Sarajevsko-Romanijske regije, elektrodistribucija Pale uložila je 18,5 miliona maraka. Predsjednik Srpske Milorad Dodik čestitao je za uspješnu realizaciju ovog veoma značajnog projekta. Stvarali smo ambijent da se ovo desi i vrijedno radili svih prethodnih godina da evo, na ovom prostoru u okviru ovog preduzeća imamo dvije otvorene elektrane, što se nije desilo nakon 80. godina prošlog vijeka. Dakle, jedan veliki radni uspjeh. Želim da čestitam svima angažovanih ovdje u donošenju odluka, izvođenju radova i svemu onome, i oni koji će upravljati s ovim objektom. Ovo je snažan doprinos jačanju ukupnih prihoda i ostvarenja koje ovo naroda ima ovdje. Moramo da se okupimo oko ovakvih objekata, to je uvijek važno, jer to pokazuje našu sposobnost da gradimo novo i da osvojimo tehnologije koje nisu ovdje dugo bile prisutne. Nije jednostavno izgraditi elektranu, šta god mi je to rekao. Kad smo mogli ovo 10 megavata, princip isti za ono 100. Dodik je naglasio da Republika Srpska u posljednjih 15 kvartala bilježi rast veći od 3%. Podsjetio je na ulaganja vlade u sve dijelove Srpske. Mi gradimo i, kao što se vidi s vladom Srbije, dvije nove elektrane. Na sistemu kod Nevesinja, Bileće i Dubrovnika gradimo sasvim jedan novi sistem ravnih horizonti koji je dugo godina bio planiran, a nikada nije otpočet, sada gradimo i to. Dakle, mi pokazujemo da ovdje imamo ljude koji mogu da vode tako složene procese. Da imamo vlast koja može da donese javne odluke i javna rješenja da se to desi. I to je sve važno, to se ne vidi, ali je veoma važno. Nije lako doći do ekološke dozvole i doći do projekta ovakve vrste. Zato je bilo potrebno vrijeme, zato su potrebni stručnjaci, zato je bilo potrebno angažovanje mnogih radnika ovdje, od onih koji su se bavili zemljanim, građevinskim ili montažerskim radovima ovdje. Sve je to moj ponos. Mnogi će već pod najezdom nekih njihovih nagona danas početi da plasiraju opet neke loše vijesti. A što se mene tiče, glavna vijest u Republici Srpskoj danas je otvaranje ove elektrane. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić ocijenio je da je izgradnja hidroelektrane Bogatić i Nova veliki projekat, rezultat uspješnog i predanog rada preduzeća elektrodistribucija Pale. Đokić je rekao da je vlada snažno podržala izgradnju hidroelektrane. Zajedno sa našim preduzećima u sistemu elektroprivrede Republike Srpske radimo da razvijamo nove projekte i ovo je dio zajedničkog napora i dio realizacije strategije razvoja energetike koju je usvojila Republika Srpska, odnosno Narodna skupština, još 2012. godine. Mi smo do sada u izgradnju novih energetskih objekata u Republici Srpskoj imali investicije negdje preko 3 milijarde maraka. Plan je ukupno da imamo 11,5 milijardi maraka. Vrlo je važno da naša preduzeća i sistema elektroprivrede budu nosioci investicija. Ovdje je elektrodistribucija Pale učinila najviše. Direktor zavisnog preduzeća elektrodistribucija AD Pale Ljubomir Mrda rekao je da je puštanje u rad hidroelektrane Bogatić i Nova dobra vijest za ovo preduzeće, opštinu Trnovo, regiju i cijelu Republiku Srpsku. Investicijna vrijednost 18,5 miliona kvadratnih maraka, savremena elektrana
U njoj su montirana dva agregata, Francisova vertikalna, koja će na nivou godišnjem proizvoditi 41 gigawatt sat električne energije. To znači u novcu 5 miliona konvertibilnih maraka, a onda dalje to nam omogućava razvoj preduzeća, nove kapitalne investicije i nova radna mjesta. Načelnik opštine Trnovo Dragomir Gagović rekao je da hidroelektrana Bogatići Nova predstavlja kapitalan i najveći projekat za opštinu Trnovo. Prema onome što kažu iz elektrodistribucije Pale na osnovu proizvedene električne energije, to bi trebalo da bude negdje do 300.000 kajmova uz pretpostavku da budu hidrološke prilike kako treba. To je samo znači početak, jer ćemo mi ovakvih projekata do duše u manjoj mjeri, znači, otvarati, evo, rekao sam i u najavi da imamo jednu onaj hidroelektranu na rijeci Kasindok, jer čine 1 megawatt, da imamo u gradnji fabriku vode koja treba se otvori za do 3 mjeseca, tako da ćemo je, znači, i od ovih drugih resursa, od ovih drugih, znači, imati značajniji priliv u budžet u lokalnu zajednicu. Hidroelektrana Bogatići Nova izgrađena je na rijeci Željeznici, a investitor je preduzeće Elektrodistribucija Pale koje posluje u sastavu Elektroprivrede Republike Srpske. Hidroelektrana Bogatići Nova koristi prirodni resurs na istom potezu rijeke Željeznice kao i postojeća hidroelektrana Bogatići, ali sa optimalnim kapacitetom i opremom visoke efikasnosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je danas da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić doći 5. oktobra na otvaranje bolnice Srbija u istočnom Sarajevu. Dodik je pozvao sve građane da dođu na svečano otvaranje nove bolnice površine 10.000 kvadratnih metara sa finansijskom procjenom koštanja oko 55 miliona maraka. Bolnica se gradi prema najmodernijim standardima u zdravstvu. Biće na korist zdravstvenim radnicima i građanima Sarajevsko-Romanijske regije. Ministar inostranih poslova privremenih institucija u Prištini Bedžet Pacoli otkazao je ranije najavljeni dolazak u Banja Luku. Pacoli je na svom Twitter nalogu objavio da je uprkos pozivu ministra inostranih poslova BiH Igora Cnatka otkazao učešće u Banja Luci na neformalnom sastanku ministara spoljnih poslova, zemalja članica procesa za saradnju u jugoistočnoj Evropi, zbog prepreka koje je stvorio predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Pacoli je trebalo sutra u Banja Luci da učestvuje na ovom skupu. Nije trebao doći. A kad imate takoga ministra iz srpskog naroda kojome nije dovoljno to što Republika Srpska ne priznaje Kosovo, da ga pozove i sada pokušava da izmišlja neke stvari kao tipa ja sam sreo, nikada nisam vidio. A da sam ga vidio nakon njegovo lice, da ne kažem kako, ne bi niko mogao ni zaboraviti. Dakle, apsolutno nikad ga nisam vidio, ni sreo, ne znam zašto mu potrebno dolaže, ali to govori o tome da se izgubili bilo kakav kriterij. Pa Cvoli nije ni trebao da dođe u Banja Luku i ponovo tvrdim, baš mi je dobra odluka što neće. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je pod mjerama obavještajno bezbjednosne agencije BiH posljednjih godinu i po dana i da će uskoro predočiti javnosti operativna dokumenta u kojima se ovoj službi nalaže prisluškivanje rukovodstva Srpske i Srbije. Stručnjak za bezbjednost Dragomir Jovičić rekao je da ga ne bi iznenadilo da prisluškivanje rukovodstvo Srbije i Srpske, budući da Bosna i Hercegovina sistemski ne funkcioniše. Da ne možete nikoga prisluškivati, pratilo je bez mene utvrđene zakonske procedure, a pogotovo ne možete nekog nosioca političke funkcije predsjednika Republike Srpske. Znači, morate imati ozbiljne razloge i mora biti ispoštovana procedura od strane nadležnih organa kad nekoga stavite pod, kako se to kaže, policijski pod mjere. I to ne može trajati u beskonačnost. To se određuje na 3 mjeseca, pa moraju biti posebni uslovi razloga da se to produži. A u Bosni i Hercegovini ovako je kako je jeste, a ja o tome stalno pričam, neorganizovana država. Čim imate neorganizovanu državu, onda možete sve tako da se ponašate. Pa sve da je pravo, ako ima služba, ima tehniku, da može da sluša koga god hoće. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH danas se nije izjašnjavao o smjeni ministra bezbjednosti Dragana Mektića, jer zahtjev SNSD-a i DNS-a za Mektićevu smjenu skinut sa dnevnog reda. Predstavnički dom je usvojio prijedlog šefa kluba poslanika SDS-a Aleksandre Pandurević, koja je navela da predstavničkom domu nije dostavljen stav savjeta ministara.
poslanici Šemsudin Mehmedović iz SDA, Damir Bećirović iz Demokratskog fronta i Saša Magazinović iz SDP-a prije početka sjednice krili su da neće glasati za Mektićevu smjenu jer ne vide njegovu odgovornost za migrantsku krizu. Polazeći od činjenice da je od 13 Srba iz Republike Srpske koji su ovdje poslanici u parlamentarnoj skupštini, načinom glasanja trojica Srba uz pomoć, što je egzaktna činjenica praktično, poslanika iz Federalnog Sarajeva donijeli su odluku da ta tačka bude skinuta sa dnevnog reda. Ovdje se potpuno jasno i nedvosmisleno vidi da Federalno Sarajevo u stvari odlučuje o tome koja pitanja i koje teme će iz Republike Srpske biti razmatrane ovdje u parlamentarnoj skupštini. A vidite da ga brani SDA, znači bez saglasnosti te strane dovoljno ne možemo to uraditi, to je jasno. Ali ono je važno da smo mi pokrenuli to pitanje, o tom ćemo pričati. A njemu, evo, SDA ga ne da. Znači, koliko god on se formalno predstavljao da je kandidat ili čovjek SDS-a, ipak je on suštinski čovjek SDA. Na području Milića i Vlasenice danas je otkriveno 36 lica iz Iraka, Irana i Sirije, saopštila je policijska uprava Zvornik. Dobojska policija sinoć je pronašla 21 migranta, državljane Pakistana u vozu koji saobraća na liniji Tuzla-Doboj, saopšteno iz policijske uprave. Na području nadležnosti policijske uprave Bijeljina noćas je u 4 odvojene grupe pronađeno 47 migranata mlađe životne dobi. Naša policija, kao što znate, odmah ih vodi, znači, u centar za strance gdje se registruju i nakon toga oni se usmjeravaju putem naših aktivnosti do Sarajeva. Uglavnom oni se kreću prema Sarajevu i mi imamo informacije dalje odlaze, znači, za područje Bihaća. Danas po prvi put imamo migrante koji dolaze iz Bangladeša, koji dolaze iz Šri Lanke. Imamo također osjetan porast ljudi koji dolaze iz Iraka, ali isto tako problem koji se javio u posljednjih 20 dana je pojačano prisustvo migranata iz Irana. Ja podsjećam javnost da je Iran sa Republikom Srbijom liberalizovao vizni režim, pa zbog toga znači imamo povećanje broja tih ljudi. Koordinacijalno tijelo vlade Republike Srpske zakazalo je sastanak za 7. septembar koji će se održati u Banja Luci sa početkom u 11 časova gdje ćemo obavijestiti javnost o aktivnostima koje smo preduzeli. Na aerodromu Sarajevo danas je održana vježba oružanih snaga BiH, organa za provođenje zakona BiH i Eufora pod nazivom Brzi odgovor 2018, čiji je cilj uvježbavanje rukovodnih i izvršnih sastava u rješavanju krizne situacije, pokušaja oružanog napada na aerodrom. U okviru vježbe sazvan je i sastanak kriznog tima Bosne i Hercegovine, koji je dao odobrenje policijskim agencijama da pristupe rješavanju talačke situacije. Narednih dana vježba Brzi odgovor 2018 bit će održana u Mrkonjići gradu, Tuzli, Pazariću, Brčkom i Kalinoviku, a svaka vježba bit će ispitivanje spremnosti za odgovor na neki drugi bezbjednosni izazov. Ovakve vježbe su nam neophodne u slučaju da bi stvarno došlo, dakle, do jedne situacije u kojem bi bio ugroženo normalno odvijanje ovdje i djelovanje aerodroma, ugrožen let, putnici na određenom letu, pa i sami avioni. Današnji događaj i jučerašnje otvaranje u bazi Butmir je poprilično ambiciozno. Ova vježba odvija se pod zajedničkim sloganom Jedna misija, jedan tim. Predsjedništvo Konfederacije sindikata Republike Srpske usvojilo je danas na vanrednoj sjednici u Doboju plan aktivnosti za ostvarenje zahtjeva u vezi sa primjenom i potpisivanjem kolektivnih ugovora. Predsjednik Konfederacije sindikata Željko Tepavčević rekao je da bi sutra o tome trebalo da razgovaraju sa predsjednikom vlade Željkom Cvijanović i predsjednikom Srpske Miloradom Dodikom. Predsjednik Konfederacije sindikata Srpske Željko Tepavčević rekao je da je na vanrednoj sjednici utvrđen plan aktivnosti sindikalne borbe. Ukoliko sindikat ne bude zadovoljen ishodom razgovora o zahtjevima koji su već predočeni kabinetu premijerke Srpske. Jer se pod broj 1 mi zalažemo samo za provođenje postojećih zakona, za primjenu kolektivnih ugovora i potpisivanje kolektivnih ugovora, što ne je bila obaveza do 31.8. kako to i nalažu zakoni Republike Srpske. Što se tiče
jedinica sindikata uprave Republike Srpske, kolektivni ugovor, posebni kolektivni ugovor za zaposlene radnike u jedinicama lokalne samouprave može da potpiše jedino reprezentativni sindikat na nivou Republike Srpske, koji, to je sindikat uprave koji predstavlja kolega Božo Marić. Znači, to je zahtjev vrlo jednostavan, vrlo rešiv, na taj način rešavamo pitanja plata u zaposlenih u jedinicama lokalne uprave. Tepavčević smatra da nema osnova da potpisivanje opšteg kolektivnog ugovora bude odgođeno za narednu godinu. Opšti kolektivni ugovor može da bude potpisan u roku 2 dana i to ćemo da tražimo. Ta sporna tačka oko regresa se može da riješi, jer opšti kolektivni ugovor inače i dava minimum prava, odnosno ima tu odrednicu najmanjih davanja. Kada je riječ o naftnoj industriji Srpske, Tepavčević smatra da je korektan zahtjev da postojeći pravilnik koji je u primjeni bude pretočen u kolektivni ugovor. Konfederacija sindikata zatražila je od vlade da budu ispoštovani i zahtjevi sindikata fizioterapeuta i ratnih terapeuta Srpske u vezi sa reprezentativnošću i priznavanjem diploma koje su stečene u obrazovnom sistemu Republike Srpske. Dalje, tražimo da nam se kaže šta je cilj restrukturiranja Željeznica Republike Srpske i da tu taj cilj i te planove znaju ne samo zaposleni u Željeznicama, nego da zna i javnost Republike Srpske. Tepavčević nije zadovoljan radom odbora Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite u vezi sa utvrđivanjem reprezentativnosti sindikata. Ljekari službe za vaskularnu hirurgiju uspješno su izveli operaciju gigantske aneurizme, što je zahvat koji je izveden prvi put na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Ljekari i medicinsko osoblje ove službe uradili su operaciju pacijenta, kod koga je veličina aneurizme iznosila 20 cm, što govori da se radilo o izuzetno složenom zahvatu. Zahvat je protekao bez komplikacija, pacijent se osjeća dobro. Za aneurizmu kažu da je tempirana bomba u organizmu, a statistika pokazuje da aneurizme prečnika od 5,5 cm na godišnjem nivou pucaju kod 20% pacijenata. Zahvat koji je urađen na UKC-u Republike Srpske je bio komplikovaniji tim više što je pacijent već u godinama, a aneurizma je bila upaljena i prečnika oko 20 cm, ali sve je prošlo u najboljem redu, kažu ljekari. I znali smo za aneurizmu da je gigantska oko 15 cm, međutim kad smo ušli u abdomen onda smo je izmjerili, znači ona je oko 20 cm. Bila je izuzetno teška raditi zato što je bila inflamirana, znači upaljena aneurizma. Operacija abdominalnih aneurizmi nije rijetka, ali ovako na orijaško aneurizmu, gigantsko aneurizmu rijetko se nađe. Ovo je jedna od najvećih koja je do sada rađena. Jednu sam uradio pre 10 godina, rupturirano 17 cm. Mi smo to objavljivali. Ponosan sam na svoje asistente, svoje instrumentarke i anesteziju. Ne može se to bez njih uraditi. Znači jednim skladnim radom taj smo problem riješili. 83-godišnji pacijent Radovan Pavlović iz Bijeljine nakon operacije se osjeća dobro i kaže da sada počinje njegov drugi život. On je meni sad krenuo novi život. Sad ne patim, svi ti bolovi su prestali koje sam imao te gobe u stomaku. I sad živim drugim životom. Ne mogu da vam kažem šta mi je pomogao doktor Mahat, profesor. Ljekari službe za vaskularnu hirurgiju UKC-a Republike Srpske uradili su i veoma komplikovan operativni zahvat kod pacijenta koji je nekoliko mjeseci bolovao od simptomatske subklavijalne bolesti za maranje ruke prilikom rada zbog hroničnog začepljenja podključne arterije. Specifičnost ovoga zahvata ogleda se u tome što se pacijentu rekonstruiše arterija u lijevoj ruci i pravi se premosnica iz arterije iz desne ruke bez otvaranja grudnog koša. Minimalne greške mogu biti kobne, međutim sve je proteklo u najboljem redu. I ova operacija, pored aneurizme, je zahtjevna i za mnogo veće kliničke centre nego što je naš, kaže generalni direktor UKC-a Republike Srpske Vlado Đajić, koji je ponosan na osoblje vaskularne hirurgije. Operacije koje danas predstavljamo su veoma rijetke i u mnogo razvijenijim većim centrima nego što je Univerzitetski klinički centar Republike Srpske. I ja sam zato ponosan što se one danas rade kod nas i što se rade veoma uspješno. Isto da, tako da kažem da sam ponosan na vaskularnu hirurgiju našeg kliničkog centra na čelu sa doktorom Maksićem, koja radi najsloženije operacije
koje se danas rade u svijetu. Sa UKC-a Republike Srpske poručuju da će o pacijentima još bolje brinuti u novim prostorijama na Paprikovcu kada će zvanično preseliti 22. septembra. Ministar nauke i tehnologije Republike Srpske Alen Šeranić sastao se danas u Beogradu sa ministrom bez portfelja u vladi Srbije zaduženim za inovacije i tehnološki razvoj Nenadom Popovićem. Razgovarano je o razvoju tri važna projekta iz oblasti nauke i inovacija u Republici Srpskoj, među kojima je osnivanje Fonda za inovacionu djelatnost. Republika Srbija, vlada Republike Srbije će pružiti punu podršku u formiranju Fonda za inovacionu djelatnost Republike Srpske, gdje je veoma važno da se iskoriste sva iskustva koja mi imamo ovdje u Republici Srbiji, a koja smo koristili i implementirali i popravljali zajedno sa predstavnicima Svjetske banke, uz pomoć vlade Izraela, vlade Švedske. Želimo da te nove modele, najsavremenije koji se danas koriste u Europi, zaista implementiramo u Republici Srpskoj. Mislim da je vrlo važno ovo o čemu smo razgovarali sa aspekta inovacionog start-upa koji planiramo pokrenuti u Zvorniku. To je nešto što imamo u ovom trenutku u Banja Luci, ali ideja vlade Republike Srpske jeste da po lokalnim zajednicama na neki način raširimo tu ideju i upravo razvoj takve vrste djelatnosti u Zvorniku će biti nešto što će dati zamajac, kao što ministar Popović reče, tom dijelu Republike Srpske i konačno Fond za inovaciju ili Fond za nauku i inovaciju, koji je jedno strateško opredjeljenje vlade Republike Srpske, je nešto što planiramo razvijati u ovom narednom periodu. Mi smo tu pokrenuli određene aktivnosti, ja sam ministar upravo informisao o tome i iskustva iz Republike Srbije će biti od ogromne važnosti kako i na koji način da to napravimo kako treba. Enes Ibrahimović iz Donje Očevije kod Vareša osumnjičen je da je brutalno pretukao povratnika 73-godišnjeg Nedeljka Savića i nanio mu povrede opasne po život, piše Glas Srpske. Povrijeđen je zadržan na liječenju u kliničkom centru Sarajevo, a motiv obračuna su navodno sukobi zbog zemlje i stoke. Savićev sin Dragan kaže da je njegov otac i ranije zastrašivan i da mu je priječeno i da je to prijavljeno policiji, ali da prijave nisu urodile plodom. Dragan kaže da su njegovi roditelji jedina povratnička porodica u Donjoj Očeviji kod Vareša i da je ovo jasna poruka da Srbima nema mjesta u Federaciji BiH. U MUP-u Zeničko-Dobojskoj kantona kažu da će protiv Ibrahimovića biti podnesen izvještaj tužilaštvu zbog nanošenja teških tjelesnih povreda. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić ocijenio je da bi do rješenja kosovskog čvora moglo da dođe na nekoj međunarodnoj konferenciji. Preduslov za tako nešto je da se stavovi dvije strane približe, rekao je Dačić u izjavi za današnji Srpski telegraf, dodajući da su trenutno stavovi dvije strane značajno udaljeni. Kako navodi list, pozivajući se na Dačićeve riječi, rješenje bi mogao da bude takozvani Dayton 2, odnosno rješenje po modelu razgraničenja na velikoj međunarodnoj konferenciji, koje bi trebalo da se održi prije maja 2019. godine, kada ističe mandat Evropske komisije. Šef srpske diplomatije ističe da je razgraničenje sa Albancima jedino pitanje granica, koje bi se u slučaju novog Daytona našle na dnevnom redu. Slovenački ultradesničari, koji se predstavljaju kao Štajerska garda, objavili su na društvenim mrežama fotografije i snimke sa okupljanja na nepoznatoj lokaciji, gdje su naoružani i maskirani i navodno se pripremaju za odbranu granice. Vođa ove grupe Andrej Šiško, nekadašnji predsjednički kandidat i zagovornik samostalne Štajerske države, poručio je da će 13. septembra u Ljubljani okupiti veliki broj ljudi, koji će tražiti od nove vlade Marjana Šareca da pooštri uslove ulaska u Sloveniju. Predsjednik Slovenije Borut Pahor ocijenio je neprihvatljivim da naoružana grupa muškaraca skrivenih iza crnih kapuljača prijeti. Slovenačka policija još se nije oglasila o ovom slučaju. U osnovnoj školi Roding u istočnom Londonu, jednoj od najvećih u Velikoj Britaniji, rano jutros izbio je požar, a za sada nema informacija da li ima povrijeđenih, javio je Reuters. Djeca još ne idu u školu, pošto im škola zvanično počinje sutra. BBC navodi da je polovina školske zgrade zahvaćena plamenom, a da uzrok požara još nije poznat. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti.
Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump poručio je sirijskom predsjedniku Bašaru el-Asadu da ne napada pokrajinu Idlib, a Rusiju i Iran upozorio da bi njihovo učešće u ovoj potencijalnoj ljudskoj tragediji bilo teška humanitarna greška. Stotine hiljada ljudi mogli bi da budu ubijeni. Ne dozvolite da se ovo desi, naveo je Trump na Twitteru. Iranski ministar spoljnih poslova Muhammed Javad Zarif izjavio juče na početku posjete Damasku da cjelokupna sirijska teritorija mora da bude očuvana i preostali teroristi u Idlibu moraju da budu počišćeni i region treba da bude vraćen pod kontrolu sirijskog naroda. Ruski mediji navode da je šef ruske diplomatije Sergej Lavrov u govoru koji je održao pred studentima u Moskvi istakao da situacija u sirijskoj pobunjeničkoj pokrajini Idlib ne može da se toleriše u nedogled. U znak protesta protiv neonacističkog nasilja u njemačkom gradu Chemnitzu održani koncert punk i hip-hop bendova u znak podrške migrantima. Koncert je okupio desetine hiljada, uglavnom mladih ljudi, javlja Deutsche Welle. Slogan koncerta je "Nas je više", čime su organizatori željeli da privuku veći broj ljudi nego što ih je bilo na protestima desničara. Prema njihovim riječima, ovim koncertom željeli su da pokažu da u Chemnitzu nema mjesta za nacističke. Sa koncerta su poslate poruke protiv rasizma, mržnje i anti-imigrantskih osjećanja. Podršku koncertu dao je preko društvenih mreža i njemački predsjednik Steinmeier. To je izazvalo osude iz redova Hrišćansko-demokratske unije kancelarke Angele Merkel, jer jedna od tih grupa u svojim tekstovima poziva na nasilje protiv policije. Tropska oluja Gordon, praćena obilnom kišom i snažnim vjetrom jačine 85 km na čas, zahvatila je južni dio Floride. Meteorolozi upozoravaju da bi oluja mogla dodatno da ojača prije nego što pogodi centralni dio Meksičkog zaliva. Policija u Miami Beachu upozorila je građane da ne izlaze na plaže zbog velikih talasa i jakih struja. Upozorenja na mogući uragan izdata su od Mississippija do granice Alabame i Floride. Akademik Vladeta Jerotić preminuo je jutros u Beogradu u 95. godini. Vladeta Jerotić bio istaknuti srpski ljekar, neuropsihijatar, psihoterapeut i književnik, svestrani erudita i akademik Srpske akademije nauka i umjetnosti. Dobitnik je brojnih priznanja, između ostalih i ordena Svetog Save prvog stepena. Premijerka Srbije Ana Brnabić i premijerka Srpske Željka Cvijanović uputile su telegrame saučešća porodici preminulog akademika Vladete Jerotića i Srpskoj akademiji nauka i umjetnosti. A u Banja Luci je danas u 67. godini preminuo Marijan Beneš, jedan od najboljih evropskih boksera svih vremena. Boks je bio njegov život. U karijeri je imao 299 mečeva, od kojih je samo 16 izgubio. Beneš je postao šampion Evrope. Ovu titulu odbranio je 4 puta. A na domaćoj sceni u Bosni i Hercegovini i Jugoslaviji bio je neprikosnoven. Zvaničnici Republike Srpske uputili su telegrame saučešća porodici Marijana Beneša. Dnevnik je završen. Hvala za pažnju i ugodno veče. Puštena u rad hidroelektrana Bogatićinova u opštini Trnovo. Izgradnju objekta vrijednog 18,5 miliona maraka finansirala Elektrodistribucija Pale. Dodik najavio da će uskoro objelodaniti dokumente o prisluškivanju rukovodstva Srpske i Srbije. Bedžet Pacoli otkazao posjetu Banja Luci, nakon što mu je predsjednik Dodik poručio da u Republici Srpskoj nije poželjan. Za Kosovo se sprema Dayton 2, najavio šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Asad, Rusi i Iranci da ne napadaju Idlib, upozorio američki predsjednik. Sutra oblačno sa kišom.